Dobroveče, poštovani gledalci. Ovo je Infakt televizije Marš sa opširnijim izveštajima o dešavanjima u našem gradu. Moje ime je Aleksandar Maksimović, a za početak ove emisije vidjet ćete. U Valjevskom kraju šteta od poplava 80 miliona dinara. Od uplate za maj važe nove osnovice penzijskog osiguranja koje su u odnosu na prethodni period niže za 9,35%. Valjevski stručnjaci o utiscima nakon intervencije najboljeg svetskog interventnog kardiologa. Gradsko veće ocenilo je danas da su sve gradske službe pravovremeno reagovale nakon obilnih padavina koje su pogodile grad, ali i pored toga procenjeno je da je šteta na putevima i ulicama oko 75 miliona dinara, dok je na individualnim i poslovnim objektima procenjena šteta od oko 5 miliona dinara. Prema izveštaju koji je prezentovan članovima gradskog veća, 24. aprila u Valjevu je palo više od 66 litara kiše po metru kvadratnom. Kišna kanalizacija nije mogla da primi toliku količinu vode, pa je u pojedinim delovima grada došlo do pojave veće količine vode na ulicama, pri čemu je naneta šteta u više objekata i na putevima. Kako je istakao gradonačelnik Stanko Terzić, najveći problemi nastali su usled neplanskih nasipa građana koji su preusmerili prirodni tok vode, ali i priličan nemar građevinskog preduzeća Jedinstvo, koje nakon postavljanja cevi na keju Kolubare nije sve vratilo u prvobitno stanje. Ja sam baš tu sredu, to je bilo uoči poplave, obilazio radove i bio sam prisutan kada su radnici erozije čistili ovde kod mosta u naselju Milorada Pavlovića, pored spomenika Milenka Pavlovića, i video sam na licu mesta šta su sve vadili iz rečnog korita Ljubostinje, i gume, i delove motora. Još jedno, sve to govori o našem nemaru i nespremnosti da budemo svesni svojim takvim činjenjem koliko nanosimo štete i gradu i svima nama. Gdje su se pojavili problemi, onako subjektni? Prvo, jedan broj naših sugrađana, pored svih naših apela i upozorenja o više navrata isticanih proteklih godina, i dalje ne vodi računa o tome da mimo svih urbanističkih stručnih saglasnosti i preporuka da svojim parcelama rade podzide, rade nasipe, rade cokla, rade ove ograde, zatvarajući kanale, zatvarajući vodotokove, pa nanose štetu i sebi ili svojim dvorištima prave bazene, a nekad usmeravaju kod svojim komšijama. I onda sad smo imali tako drastičan primjer u Suborskoj, da došlo do velikih izlivanja, upravo što je jedan naš sugrađan uradio nasip koji je vodu, mjesto da slobodno prolazi, usmerio prema komšijama. Također smo imali ozbiljan problem sa izvođačem radova na cevovodu, ovom magistralnom cevovodu od mosta na Jadru dole prema Austrotermu. Oni su, znate, postavili te cevi, međutim nisu u potpunosti vratili u prvobitno stanje. To je nanelo određene štete i mi smo u stalnom kontaktu sa njima, pošto je reč o ozbiljnom i renomiranom preduzeću. Ja se nadam da ćemo postići dogovor da štete koje su nastale oni saniraju i otkupe. Kako je gradonačelnik istakao, sva preduzeća su proteklih dana maksimalno odgovorno odradila sve poslove da se šteta od vode smanji na minimum, ali i apeluje da se nastavi za čišćenjem nanosa jer se očekuje još padavina narednih dana. Ostaje dalje jedna zajednička obaveza. Idu prvomajski praznici i svih javnih službi, javnih preduzeća, odeljenja za vanredne situacije, nas iz gradskog veća i štaba, da pratimo situaciju. Mi smo juče prekjuče izdali jedno upozorenje saopštenje našim sugrađanima da pročiste svoje kanale, da naprave i ispuste ovim preprekama veštačkim koje su sami pravili. Jer ne možemo sve uspjeti ako imamo blokade te vrste, ako na pojedinačnim slučajima se ne interveniše i ne reaguje. Velike su, znači naš grad je veliki, imate puno terena koji su konfiguracije skoro nepodesni, zato bih ovom prilikom još jednom apelovao naše sugrađane, svaki svoj deo posla uradi. Znači, mi ćemo pratiti situaciju i juče i prekjuče bilo najava za velike kiše, na sreću zaobišle su nas, ali vidite, to se u trenu desi. Četvrtak je do 3-4 sata, do 2-3 sata nije nagoveštavalo, onda se sručio takav pljusak i napravimo veliku štetu. Znači, bit ćemo u pripravnosti i direktori javnih preduzeća i ovi rukovodici komunalnih službi, ako slučajno nisu tu za prvomajske praznike, da ostave ljude koji su pasivno dežurstvo, koji ih menjaju, tako da pratimo zajedničke situacije, jer kad se brzo, efikasno deluje, onda se posljedice daleko manje. Iz gradske direkcije je upućen apel da se štete na makadamskim i seoskim putevima prijavljuju preko mesnih zajednica. Prema izveštaju direkcije ima šteta i na vodotokovima, a nastale su usled neočišćenih korita. Nekoliko puteva je u prekidu zbog odrona ili klizišta. Sanacija štete usledit će čim se za to steknu uslovi. Ukupno, naša procena je negde oko 75 miliona dinara nastala šteta na ova četiri segmenta. I ono što je najbitnije, mi sada pripremamo se za novi taj popravni talat, da li će ga biti ili neće biti, mi se nadamo da neće biti, ali se moramo spremati i uglavnom se samo saniramo ono što bi eventualno
te nove poplave učinilo još gorim. Ozbiljnije sanacije svih ovih puteva, ja se nadam odmah čim po prestanku, što kaže, ti kiša i prognoza će biti kiše, mi ćemo krenuti da radimo. Tu je možda čak i te neke ulice u Makadanske u Gracu su vrlo ugrožene, ja imamo nekoliko sela gde su putevi vrlo ugroženi, ljudi ne mogu faktički dođu kući, ali jednostavno smatramo da koliko bi danas ili sutra reagovali da bi to bilo uzaludno bacanje para, jer očekujemo opet kažem nove kiše i onda bi to faktički voda opet odnela. Javno komunalno preduzeće Vodovod Valjevo od ranije ima pripremljen plan reagovanja u slučaju velikih kiša, jer je poznato da su niži delovi grada najugroženiji, pa su cisterne sa sistemima za uklanjanje vode bile u Tešnjaru, Suvoborskoj i na Petom Puku. Dakle, u početku smo išli sistematski po zonama koje su predviđene planovima odbrane od poplava, odnosno regulisanja odgušenja kanalizacionog sistema grada Valjeva koji već od ranije postoji, a nakon toga u danima vikenda, kada se situacija poprilično smirila, iskoristili smo priliku i pomagali, da kažemo, i pojedinačno građanima i privrednim društvima tamo gdje je bilo potrebno, gdje je bilo najurgentnije, a to je pre svega tamo gdje se izvela fekalna kanalizacija i vratila eventualno u objekte i postrojenja. Ova poplava koja nas je zadesila nanela nam je najviše štete na fekalnoj kanalizaciji u ulici Mariborskoj, koja je inače imala dosta problema s obzirom da se nalazi praktično na klizištu koje je oštetilo fekalni kolektor, tako da u toku 26. aprila su jedinice, radna jedinica održavanje je poslala svoje ekipe, tako da se tamo radilo od 8 do 18 časova i uspjeli smo da stavimo u funkciju fekalnu kanalizaciju. S obzirom da grad, odnosno Vodovod Valjevo, upravlja sa dva seoska vodovoda, Prskavac i Kukalj, tamo smo za dane vikenda praktično objavili da voda nije za piće s obzirom na veliku zamućenost. Prskavcu je voda puštena u sistem u juče, dakle u ponedjeljak, opet uz ogradu da se ipak građani suzdrže od upotrebe za piće dok se u potpunosti situacija ne smiri. Što se tiče gradske vodovodne mreže, postrojenje na Pećini uspjelo da preradi i tako zamućenu vodu kakva nam je stizala sa Pakalja, tako da grad Valjevo nije imao nikakvih problema, voda je bila u potpunosti ispravna za piće i u tom smislu nismo imali problema. Zbog radova na magistralnom cevovodu pored Kolubare, koji nisu izvedeni u skladu sa pravilnicima, nastale su štete, a javno preduzeće Kolubara tražit će od preduzeća Jedinstvo koje izvodi radove da štetu sanira. Uzrok svega ovoga što se desilo u fonadu Kolubare je neadekvatno postupanje po tehničkoj dokumentaciji koja je predviđena kako se radovi izvode i da nisu vratili u prvobitno stanje sve ono što su prilikom kopanja i puštanja cevi u rove završili. Štete od poplava nadležnoj gradskoj komisiji do sada je prijavilo 57 građana, a koliki će konačan iznos štete na individualnim objektima biti, znaće se kada budu obrađene sve prijave. Gradsko veće razmatralo je danas izveštaje o utrošku sredstava od naplaćenih saobraćajnih kazni u protekloj godini. Prema tom izveštaju priliv sredstava je nešto veći od planiranog, a ono što je bitno je da je urađena studija tehničkog regulisanja saobraćaja na teritoriji Valjeva. Želim da ovom prilikom na neki način dam odgovor kada je u pitanju bezbednost zaštite dece u saobraćaju. Deca su imaće prioritet zaštite. Pre svega ovom pitanju smo veoma organizovano pristupili kroz studiju, jer tehničko regulisanje saobraćaja je složen problem i ne može se rešavati isto za sve zone škola, tako da su studijom obuhvaćene sve zone osnovnih i srednjih škola imajući u vidu postojeće stanje. Za realizaciju tog dela studije, odnosno zona škola programom korišćenja sredstava za 2014. godinu iz ove oblasti kojeg je usvojilo gradsko veće, su obezbeđena sredstva i nadam se da će javno preduzeće Direkcija za urbanizam i građevinsko zemljište taj deo posla ubrzo završiti. Pored ovih tehničkih mera prisutne su i operativne mere državnih organa. Tu pre svega mislim na saobraćajnu policiju kao i vaspitno-edukativnih mera školskih ustanova i obaveza roditelja, što u celini ovaj sistem mera će uticati na poboljšanje bezbednosti zaštite dece u saobraćaju. Članovi veća dali su saglasnost na pravilnik o izmenama i dopunama pravilnika o sistematizaciji radnih mesta u gradskim upravama, a data je i saglasnost da se raspiše javni oglas za načelnika Gradske uprave za lokalni razvoj, privredu, urbanizam i komunalne poslove.
Javno komunalno preduzeće Vodovod Valjevo obaveštava sve korisnike da kvarove na vodovodnim instalacijama mogu prijavljivati i na broj telefona 065 820 9693. Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje podsjetio je danas građane koji sami plaćaju doprinos za penzije da od uplate za maj važe nove osnovice osiguranja koje su u odnosu na prethodni period niže za 9,35% zbog usklađivanja sa kretanjem zarada u prethodnom kvartalu. Građani koji sami plaćaju doprinose za penzije imaju nove, niže osnovice penzijskog osiguranja od maja mjeseca. Građani mogu da se opredele za jednu od 13 osnovica osiguranja, nezavisno od stručne spreme koju imaju. Po zakonu o doprinosima za obavezno socijalno osiguranje, najniža osnovica iznosi 35% prosečne republičke zarade iz prethodnog tromesečja, što je 20.198 dinara, a najviše 5 prosečnih plata, odnosno 288.545 dinara. Doprinos za penzijsko i invalidsko osiguranje je 24%, što znači da će se mjesečni izdatak kretati u rasponu od 4.847 dinara do 69.250 dinara. Ovi iznosi primjenjivaće se za uplate doprinosa za maj, jun i jul 2014. godine, navedeno je u saopštenju PIO fonda. Budite i dalje uz Infakt i u nastavku emisije saznaćete i ovo. Isplata studentskih i učeničkih kredita i stipendija za april počinje danas. Tehnička škola u Valjevu planira slanje učenika na školovanje u Češku kao i širenje međunarodnog projekta Balkan Junior. Rukometaši Metalca drugog kola mini lige igraju sutra od 20 sati. Otogas. Ugradnja autogasa, priprema za atest i atestiranje. Lux Optika, nova optičarska radnja u centru Valjeva. Veliki izbor dioptrijskih okvira i stakala, kao i naočara za sunce. Ukoliko se odlučite za kupovinu naočara za vid u našoj radnji, dobit ćete besplatan pregled vida u Domu zdravlja Hemikal. Nudimo vam i najmodernije svetske brendove naočara za sunce. Ray-Ban, Vogue, Oakley, Dolce & Gabbana, DG, Bulgari i Chanel. Plaćanje administrativnom zabranom na 6 i uz penzioni ček na 12 mjesečnih rata. Karađorđeva 66. Telefon 231 777. Željni ste srpske domaće kuhinje, mirnog razgovora u toplom ambijentu ili bašti van gradske buke. Restoran Kuća ispunjava sva vaša očekivanja. Posjeduje baštu zelenilom zaštićenu od gradske buke i smoga. U prizemlju kuće se nalazi aperitiv bar, a u potkrovlju je restoran. U večernjim časovima svira muzika na uvce. Na meniju je srpska domaća kuhinja, prvoklasno meso, ribe, morske i rečne, divljač, a poznati smo po odličnom roštilju i tradicionalnom doručku. Provedite prijatne trenutke u ambijentu restorana Kuća. Otogas. Ugradnja autogasa, priprema za atest i atestiranje. Nakon boravka najboljeg svetskog interventnog kardiologa Masahisa Yamanea u Valjevskoj bolnici i nakon izvedene dve uspješne intervencije zajedno sa timom valjevskih stručnjaka, jasno je da se interventnom kardiologijom mogu baviti samo najbolji stručnjaci, među kojima je doktorka Irena Matić, koja je bila deo tima, inače šef angiosale opšte bolnice Valjevo, i Dušan Ružičić, doktor medicine. Prilika da rade sa najboljim svetskim stručnjakom, valjevskim doktorima, mnogo će pomoći u daljem radu. Oni su, kažu, ispratili japanskog kolegu sa puno utisaka i sa dosta korisnog znanja kojim je nesebično prenosio tokom operacije. Eight.
Za razliku od standardne kardiologije koja u osnovi lečenja podrazumeva primjenu terapije, interventna kardiologija zbog hitnosti podrazumeva agresivne metode lečenja. Metodama interventne kardiologije se leče najsloženiji srčani bolesnici, one se sprovode odmah i uvek se radi o primjeni neke vrste aparata koji se ugrađuje ili se sa njim određeni suženi delovi krvnog suda proširuju kao hitno. To su životno ugrožavajuće bolesti kao što je akutni infarkt miokarda, teška nestabilna angina kojom sav dijapazon raspoloživih lekova vi ordinirate i nemate nikakvog boljitka. Takvi pacijenti su kategorija pacijenata koje leči interventni kardiolog. Iako je prilikom zahvata pacijentu svjesno stanju i ne osjeća bol, ove intervencije nose veliki rizik. Interventni kardiolozi, pored osnovnog obaveznog znanja, moraju savladati i specifične manuelne veštine. Upravo to je ono što je karakteristika u radu najboljeg svjetskog stručnjaka. Ono što smo imali prilike za nekoliko sati rada da vidimo kako to profesor Jamane radi je fascinantno. Znači, to nije nešto što je samo vezano za konkretno te pacijente. Način na koji on koristi određene vrste žica, određene vrste balona, određene vrste, način na koji postavlja stent u koronarni krvni sud je nešto što je nama korisno svakako. I ako ne budemo nadalje radili tu vrstu pacijenata, iz prostog razloga što možemo da iskoristimo takvu neku naučenu veštinu prilikom postavljanja stenta, recimo pacijentu sa akutnim infarktom miokarda. Tako da je bilo zadovoljstvo učiti i gledati i par stvari koje mi možemo koristiti u svakodnevnoj praksi, jer svrha angiosale u Valjevskoj bolnici jeste lečenje pre svega bolesnika sa akutnim koronarnim sindromom, odnosno infarktom miokarda, kako u takvoj jednoj životno ugrožavajućoj situaciji možemo najprije da pomognemo kod nekih lezija koje nisu baš tipične, koje su izuzetno teške, kalcifikovane itd. Kako da prevaziđemo tu prepreku koju naviđemo u radu i da što bolje izlečimo, odnosno što bolje da pomognemo pacijentu. Dušan Ružičić, doktor medicine koji je bio deo tima koji radio sa japanskim stručnjakom, dolazak profesora Jamanea smatra velikim uspehom za Valjevsku bolnicu, a na rad sa njim gleda kao veliki izazov. Smatram da je ovo jedan veliki, veliki uspjeh za Valjevsku bolnicu, da je takav jedan stručnjak došao, da smo imali mnogo što da naučimo, počevši od pripreme bolesnika pa i tokom rada njegove tehnike, manuelnog rada, izvođenja same intervencije, donošenja odluke kada koji materijal upotrebiti, donošenja odluke koji stent staviti, šta uraditi i ono što je možda jako značajnije kada proceduru završiti. Nakon nekoliko sati rada, obe intervencije prošle su uspešno. Znači, zaista nekoliko sati rada, nešto što će meni, što ću ja dugo pamtiti, a mislim i cela ekipa Angiosale, mi smo sve vrijeme bili u strahu da nama nešto ne zafali, što eventualno na što je on navikao da koristi tokom svojih intervencija. Hvala Bogu, to se nije desilo. Znači, on je jedan čovjek koji nas je sve vrijeme učio, koji nam je sve vrijeme pokazivao, koji je bio jako korektan prema pacijentima i mislim da je i on odavde otišao zadovoljan, pošto su intervencije, bez obzira što su dugo trajale, prošle sasvim onako kako inače treba da prođu, pa eto, kažem opet, na obostrano zadovoljstvo. Izvesno je da će u budućnosti slične intervencije raditi i stručnjaci opšte bolnice Valjevo. Ministarstvo prosvete i nauke saopštilo je da isplata studentskih i učeničkih kredita i stipendija za april počinje danas. Danas počinje isplata studentskih i učeničkih stipendija i kredita, saopštilo je Ministarstvo prosvete. Iznos studentske stipendije i kredita je 8400 dinara, a učeničke 5400, kaže se u saopštenju. Studenti uz ličnu kartu mogu podići novčani iznos u banci i poštanska štedionica, a učenici novac mogu preuzeti u srednjim školama. Tehnička škola u Valjevu verifikovana je za obuku odraslih i u tom smislu već se vrše obuke za zaposlene u Gorenju. U planu je i slanje učenika na školovanje u Češku, kao i širenje međunarodnog projekta Balkan Junior. Ambiciozno rukovodstvo Srednje tehničke škole radi na stalnom unapređenju i razvoju svog poslovanja i uveliko vrši obuku odraslih kao i proširenje saradnje sa fabrikom Gorenje.
Mi smo ponudili Gorenju i rado su prihvatili, već radimo 3-4 nove obuke hidraulike, pneumatike, elektropneumatike za njihove potrebe, za njihove radnike. Pošto smo već krenuli u te kratke obuke, to što je na zapadu već uveliko se radi, a sa stvarno Slovenijom i sa Gorenjom imamo izuzetnu saradnju. Naravno, naši učenici još uvek, tamo je 17 naših učenika. Odradili smo i pripremu za sljedeću godinu, 10 učenika smo mi ovdje izbodovali, ušli su u priču, kako se kaže, verovatno će biti njihovi đaci i to je jedno dobro iskustvo. Malo se, izgleda ćemo imati proširenje malo i sa Češkom, pošto i Gorenje ima fabriku štednjaka u Češkoj, pa ćemo i tu napraviti neku grupu. 24. aprila u uzvratnoj poseti tehničkoj školi bila je grupa profesora i učenika iz Istanbula. Upravo sa kolegama iz Istanbula prošle godine napravljena je saradnja na međunarodnom projektu Balkan Junior. To je prvo bilo takmičenje. Iskreno, to smo bili organizatori, kolega iz Istanbula, ja i kolega iz Slovenije. To smo nekako napravili, onda smo skupili 6 zemalja po jednu školu i prošle godine je održano to takmičenje u Istanbulu. Dogovor je da se takmičenje radi, između ostalog, nije takmičenje jedina stavka u Balkan Junior, znači dogovor je da naizmjenično idu područja rada mašinstvo i elektrotehnika. Prošle godine smo bili prvi mi u Istanbulu, ove godine u Velenju domaćin iz elektrotehnike i ove godine će nam se pridružiti, pošto smo sada za 8. marta ostvarili vezu i sa školom tehničkom, elektrotehničkom iz Albanije, 8. država, tako da su nam ostali još samo Rumuni, to ćemo probati u junu da dođemo do neke škole da bi za sljedeću godinu, gdje će najverovatnije domaćin biti naša škola. Inače, Srednja tehnička škola 22. aprila bila je domaćin regionalnog takmičenja mašinskih škola za obrazovne profile automehaničar, autolimar i bravar. Na takmičenju je učestvovalo 16 škola i 47 učenika. Dva učenika Valjevske tehničke škole plasirala su se na republičko takmičenje. Iz Narodnog muzeja Valjevo obaveštavaju posetioci da će postavke biti otvorene za vrijeme praznika u četvrtak 1. maja 2014. od 10 do 16 časova, ulaz je do 15.30, a u petak 2. maja također od 10 do 16 časova, ulaz je isto dozvoljen do 15 časova i 30 minuta. A vi ostanite sa nama do kraja emisije, slijedi jedna sportska vest. Rukometaši Metalca drugo kolo mini lige igraju u srijedu 30. aprila od 20 sati, a gosti u Valjevskoj hali sportova bit će ekipa Sloge iz Požarevca. U drugom kolu mini rukometne lige koja se igra u srijedu 30. aprila, omladinski rukometni klub Metalac dočekat će ekipu Sloge iz Požege. Sad nas očekuje ekipa Požege koja je zauzela prvo mjesto u njihovoj grupi. To je jedna dobra ekipa sa sigurno dužom klupom od nas i većim brojem igrača u rotaciji. Tako da nas sigurno očekuje jedna dobra ekipa, nadamo se i dobra utakmica. Vi kao što znate, samo je Požarevac odneo bodove iz Valjeva, a mi se nadamo da će tako i ostati. Desetodnevnu pauzu ekipa je iskoristila za intenzivne pripreme, a ovaj deo takmičenja biće iskorišćen i da nešto veću minutažu dobiju i oni igrači koji su nešto manje bili zastupljeni na terenu u ligaškom delu takmičenja. Ovaj baraž će nam pokazati da na koji igrače možemo više računati. Samim ulaskom u Super B ligu ostvarili smo cilj. Sada znači očekuje da ekipa pokaže šta može i igrači koji su na klupi, koliko i šta mogu da pruže, jer sljedeće sezone sigurno neće biti lakih utakmica s tim što je 12 ekipa i što će biti mnogo bolje utakmice. Ligu čini ukupno 8 timova po dvije prvoplasirane ekipe iz sve 4 grupe. Dvije ekipe koje budu najbolje plasirane u mini ligi ostvarit će plasman u Super A ligu, dok će ostalih 6 biti članovi novoformirane Super B lige. Za rukometaše Metalca cilj je ispunjen, a pred klubom su sada i novi izazovi, jer su i troškovi ovog takmičenja dosta veći.
Mi smo ponosni na to što smo za dve sezone preskočili dva ranga takmičenja i praktično nešto što su svi ovako sa podozrenjem i sa nevericom na onoj junskoj skupštini gledali pa da li ćete moći pa ovo pa ono, mi smo ipak ostvarili. Takmičenje u mini ligi košta preko 6.000 evra. Znači, mi smo svjesni toga šta nam mini liga donosi. Znači, donosi nam pre svega mogućnost da se oprobamo sa sebi ravnima i verovatno i jačim ekipama. Donosi nam mogućnost, o kojoj je malo pre bilo reči, da se naši igrači koji nisu imali minutažu odgovarajuću u sezoni oprobaju, da vidimo i njihove mogućnosti i naravno ako se ukaže prilika da nas ima mogućnost možda i plasmana u viši rang takmičenja. Igrači i uprava kluba i u mini ligi očekuju podršku publike koja nije nedostajala tokom cijele sezone, pa pozivaju navijače i ljubitelje rukometa da u sredu od 20 sati ponovo budu u hali sportova i navijaju za svoj klub. Na kraju Infakta saznajmo i kakvo vreme će biti sutra i narednih dana. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji se u sredu očekuje promenljivo oblačno i nestabilno vreme sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, a očekuju se i sunčani intervali. Ponegde će biti i uslova za kratkotrajne grmljavinske nepogode. Duvaće slab do umeren zapadni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura od 8 do 14 stepeni, maksimalna dnevna od 14 do 20 stepeni Celzijusovih. U četvrtak i petak promenljivo oblačno, toplije i nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Za vikend umereno do potpuno oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, a u severnoj polovini zemlje očekuju se obilnije padavine. U nedelju temperatura u padu. Informacijama o vremenu završavamo i večerašnji Infakt televizije Marš. Hvala na pažnji, budite i dalje uz nas jer u 21 sat i 10 minuta na našem programu je igrani film Oskar. Prijatno večer.